أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعتك تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، تيما وكويسو محدثي ostavljali posebno poglavlje. Tema koja vrijedi da se o njoj progovori, da se muslimanima daju i dadnu smjernice na koji način sa tim problemom se susresti, kako ga preživjeti. Fitne su bile i bit će. I Allah subhanahu wa ta'ala kada u kuranskom ajetu kaže Elif la mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Elif la mim, za ljudi misle da kada kažu povjerovali smo da neće biti iskušani. U ovom ajetu je Allah subhanahu wa ta'ala rekao wa hum la yuftanun, da neće biti dovođeni u fitne. Pa ćemo nešto progovoriti o fitni, znajući da su Imam Buharija, Muslim i ostali islamski učenjaci od Selefa imali posebna poglavlja o svojim sahihima, o svojim knjigama, Kitabul Fitne, knjiga ili poglavlje koje govori o fitnama, o iskušenjima. I vrlo bitno za muslimana je da zna razgraničiti da li on može djelovati na pojavu fitne ili ne, i šta je na njemu da radi kada dođe do fitne. Prva stvar, uzmite jednu definiciju koja će vam olakšati puno stvari, a to je da na dolazak fitne ti, brate, ja ne možemo ni pozitivno ni negativno djelovati. Dolazak fitne je kader i ne možeš ga promijeniti. Fitna kada dođe, ljudi je ne mogu zaustaviti. I Allah subhanahu wa ta'ala dadne tu fitnu, to iskušenje, upravo da vidi kako će se ljudi ponijeti tokom njenog boravka među njima. Što znači da je fitna od kadera. A u vjerodostojnom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednog dana izašao, a ljudi su pričali o kaderu. Pričali su o stvarima na koje ne mogu da djeluju. Koje ne mogu da promijene. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme se toliko zacrvenio poput onoga rumana, na arapskom ruman, šipurak, onaj veliki. Kad ga otvoriš, one crvene bobice, što? Nar. Poput nara se zacrvenio. Od ljutnje. Fa kale lehum, pa im je rekao, ma lekum tadribuna kitab Allahi ba'dahu bi ba'd. Šta vam je, što uzimate Allahove ajete i Allahovu knjigu Kur'an, i derogirate jedne ajete sa drugima. Bukvalno udarate jedne ajete sa drugima i želite da
s time što govorite o kaderu i o stvarima o kojima vi ne znate i ne možete da, na njih djelujete na njihovu promjenu, želite time da kažete da Kur'an nije decidan i da nije kompletan. Nego Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an i u njemu su odgovor na sve, u njemu je uputa, u njemu je nur, svjetlo i sve ono što treba ljudima u svakom mjestu, u svakom zemanu. Kaže dalje poslanik: "Bihada halaka man kana qablakum." Sa ovim što vi radite, sa time su bili uništeni ljudi i narodi prije vas. Pa Ebu Muavije kaže: "Toliko sam se pokajao što sam bio na tom sjelu." Kaže: "Da Bogdom nikada nisam sjeo na to sjelo." Kada je vidio koliko je poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio na njih ljut nakon što je vidio o čemu govori. Što znači da mi ne možemo promijeniti taj dolazak i odlazak fitneta. Međutim, možemo da promijenimo sebe i moramo da se ponašamo adekvatno tokom fitne, da bi se spasilo te fitne. Jer kada fitna dođe, neki ljudi će se spasiti u njoj, a neki neće se spasiti. To je bitno za nas. I ovo će nam mnogo olakšati kada znamo da je fitna od kadera. Neće nas toliko boliti srce što dolazi. Pa kaže, pa što nam to dođe, pa ova fitna nije bila kod nas, subhanallah, prije toliko godina bilo je ovako, bilo onako, sad je došla ta fitna. Kao da želiš da kažeš, što nam Allah dade ovakav kader. A iskušenja, zna se, dolaze sa deređama. Iskušenja ne dolaze sa slabošću imana i sa samim početcima, nego iskušenja dolaze shodno deređi mu'mina, shodno njihovom stanju. Tako da se može mjeriti jačina iskušenja, jačina fitne sa jačinom njihovog stanja i njihove ozbiljnosti vjere. Tako da fitna se može razumjeti na dva načina. Možemo razumjeti kao što većina ljudi razume, pa što nam dođe, pa hajmo je nekako proba zaustaviti, hajmo probati sebe da zaustavimo da ne uđemo u fitnu, a ona je tu. Jer nećemo, kad bi se svi sastali, svi mozgovi, dunjaluka, da spriječimo dolazak fitne, nećemo još spriječiti. Gdje je dokaz? A nisu je mogli spriječiti najbolji ljudi nakon poslanika, ashabi, radijallahu anhum ajma'in. Da iko mogao spriječiti fitnu i dolazak fitne, spriječili bi ashabi. I znamo svi poznate predaje nakon Omera i smrti Omera radijallahu anhu, šta je se desilo, da ne govorimo sad o tome. Fitna je došla, spasio se u njoj koji se spasio, a pao je u njoj koji je pao. Što znači da odmah na startu sebi olakšamo. Mi nećemo biti pitani za dolazak i odlazak fitne. I koliko će ona ostati kod nas i u kolikim je ona razmjerama. Nego je u pitanju kako ćemo se mi ponijeti prema fitne. Danas smo svjedoci raznih priča, dilema, polemika, rekao ovaj, rekao onaj, neumorno se prenose informacije. Kako ovako na kahvama, provodeći možda sate, neumorno govoreći šta je ovaj daje rekao, šta je onaj brat rekao, pa ovi su ovdje rekli ovo, ovi su onda rekli ono, pa ovi su protiv, ovi su za. A da ne govorim o društvenim mrežama. Međutim, i to je fitna. Da ljudi više ne znaju o kome govore, šta govore, da li ima fajde o tome što govori i tako dalje. Ali ono na što mi možemo djelovati jeste, brate moj, tvoj odnos prema tom govoru koji ti dolazi. Šta hoću da kažem? Kada ti dođe fulan
i kaže ti, jesi čuo da je taj i taj rekao to i to. Da ga odmah na startu pitaš. Ugradi sebi, brate, najnoviji filter provjera vijesti. Ugradi sebi kuranski filter iz sure El-Hudurat, gdje Allah kaže, ja i uhellezina amanu, in ja'akum fasikum bi nebe, fetebejenu. O vjernici, kada vam kakav nepravedan čovjek fasik dođe sa kakvom vješću, provjerite. Fasik je svaki onaj koji prenese govor od jednog do drugog, a on sam nije provjerio tu vijest. Odmah dobije epitet i odmah moraš da provjeriš. Da ne kažem da ti dođe brat musliman i da ti kad bi isključio filter kod njega, ti vidiš on mašala lijep, stasan, mumin pravi, kaže jesi čuo za to i to. Da je taj i taj radi za i onda ode na njegovu čast. Irhamukallah. Udari po njegovoj vjeri. Udari po svemu što je kod Allaha sveto. I sve što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Mekki na oprosnom hadžu učinio sveti. Na sve to udari odjednom. I ti ga pitaš onako, eto, samo da znaš ko je rekao. Pa odakle tebi ta informacija? Kaže, rekao mi jedan brat, ne smijem reći. Kao boji se gibeta. Nije to gibet. Ti si pomiješao lončiće. Ti sad udario po svim svetim stvarima. Čak si udario i po onome što je svetio Čabi. Na čast muslimana. I onda štitiš prenosioca najvjerojatnije laže. Pa kaže, evo da ti približim, rekao mi jedan povjerljiv brat, a njemu rekao jedan daja. To je njegov lanac prenosilaca koji je povjerljiv. Zamislite da su nama naši muhaddisi, rahimahumullahu džemijan, da im se Allah smiluje i dade im lijepe firdevse, koji su nam prenijeli u vjeru, da su naše karije poput Hafsa, pa Hamze, pa Halefa, pa Amira, pa Amra, da su oni tako kirajete skupljali. Vele, odakle ti to način učenja, kaže, rekao mi je jedan, vjeruj mi, ne propušta namaz u džematu. Posti svaki ponedjeljak, četvrtak. Ja ne smijem reći ko je, da ne bi ispao gibet. A on je čuo od ashaba, ashabi su povjerljivi. Zamislite na šta bi ova vjera danas u 15. stoljeću po hidžri ličila. Ni na šta, braću. Ni na šta. Nemojmo sebi dozvoliti. O kome god da se radilo. Pođite od mene slobodno. Pa nadalje. Kad vam donesem kakvu vijest, slobodno me pitaj. Brate moj, sve je to lijepo što si ti rekao. Odakle ta vijest? Pa ćeš u većini slučajeva vidjeti da se završava na nekom bedevi za kojih se ne zna. A ljudi se znaju kletala, onda su čuli od tog izvora. I kad ti malo... Pa kojeg izvora? Pa šta izvora? Pa na kraju veli, pa ne znam ni ja više. Ne znam ni... Laguo si, brate moj. Usudio se da slažeš samo da postane tvoja vijest interesantna. Još što je veće od toga. Čuvajte se vijesti koja se raširi. Ljudi, sve ono što se raširi brzo među ljudima i priča se, jednostavno to uzmu kao mutevatir predaju. Vi dobro znate da mutevatir predaja je najjača predaja u kuranskoj, pogotovo nauci. Jer nema ni jednog ajeta da nije došao mutevatir predajom, to jeste u svakoj generaciji, da je najmanje po razilaženju islamskih učenjaka, da kažemo od 10 pa do 100 ljudi u svakoj generaciji, ne znajući se međusobno, prenijeli ajet koji danas mi učimo u mushafu i znači jestahilu, kao što kažu učenjaci usula, jestahilu tawatuhum alel kezib, da je nemoguće da se oni sastali u laži, a nisu se poznavali, nisu živjeli u istom mjestu i onda iz generacije u generaciju nisu živjeli u istim vremenskim periodima. Međutim, postoji mutevatir predaja koja je laž. Koja je to? Pa Injil. Danas imamo Bibliju koju stotine ljudi, hiljade
da kažemo milion ljudi ima u svojim kućama i prenose s koljena na koljeno već hiljadu i kusur godina, je li ispravna? Je li Allah objavio? Je li iskrivljena? Nije, Boga mi, iskrivljena. Allah to nije objavio. Ljudi se poigrali sa Allahovim govorom, pa je došao Kur'an da potvrdi osnovnu predaju i osnovno objavljivanje Inđila i Isa alejhiselatu vesselam i da upovrgne njegovu snagu i rad po njemu, zato što je iskrivljen. I dolazi Kur'an da bude vodilja čitavom čovječanstvu, i kršćanima, i židovima, i muslimanima, i svim ostalim vjerama do sudnjega dana. Što znači da nije svaka mutevatir predaja vjerodostojna. Pa onda ljudi kada, pogotovo danas, društvenim mrežama i raznim porukama i mobilnim telefonima i pozivima, možemo za vrlo kratko vrijeme da dobijemo na stotine glasina istih. Da je se to i to desilo. I da je taj i taj čovjek uradio to i to. A ne mora znaš da je istina. Čuvajte se i tih mutevatir predaja. Koje mogu i tekako veliku smutnju da izazovu i da ti sam, brate muslimanu, ne misleći zlo da praviš i da širiš fesad po zemlji, upasti u to iskušenje, u tu fitnu i ne položiti račun pred gospodarom svjetova. Kao što kaže Nasir Omer rahimahullahu hafizahullahu ta'ala, uvaženi šejh, doktor, profesor iz Saudijske Arabije, jedan plaho fin insan, da ga Allah sačuva i da mu dadne svaki hajr, veliki radnik za din islam, kaže, ako imaš dževab i odgovor Allahu na sudnjemu danu za ono što prenosiš, pričaj. Sebi odmah postavi pitanje. Da ovo što ja sad govorim, što prenosim od vijesti, ovaj daja rekao tu, taj brat je to i to radio, to je rekao. Ako imaš dovoljan dokaz pred Allahom da odgovoriš i da položiš račun, bojrum pa pričaj o tome što si zanijetio. Šta je razlog upadanja u smutnju i u fitnu? Prvo, neznanje. Neznanje je jedna od osnovnih elemenata koje vode čovjeka u to da upadne ravno u pola fitne, u iskušenje, u smutnju. Zato što čovjek neznanjem zaluta, čuje ovu mutavater predaju od koje nema ništa. Dođe mu brat musliman, finog izgleda, sve kaže, ovu da vidi šta je bilo. Šta je bilo? On jedva dočeka. Nemoj Allah se smilu. Pogotovo danas što imamo, mogu slobodno reći, džamate ili skupine, koji su već postali pristrasni na onome na čemu jesu. Pa kad čuju o drugoj skupini, pa makar bila i laž u toj skupini, ovu jedva dočekaju. Kaže, jeste čuli braćo, šta, kaže onim drugima, šta je bilo, jesu lopi pogriješili, ti jedva dočekaš da oni naprave grešku, a nije te Allah time zadužio. Pa zar mi nismo umet koji je najbolji umet radi čega? Radi toga da volimo da drugi upadnu u grešku, da volimo da drugi još više zalutaju, veli dopola je u blatu, gurni ga još jače nek propadne. Nije to naš put. Nije nas na tome ostavio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zamislite našeg poslanika kako se on ponašao i prema onima koji su bili sa njim i oni koji su bili protiv njega. Zar nije tio jednima i drugima uput? E takav je musliman. Ne mijenja mu se stanje kako god da dođe. To su fitne. Pazite, mi ne možemo reći, ja lično smatram da je ovo vakat smutni i fitne luka. I da je došao takav vakat da iskuša vjernike da očisti one koji su čisti i koji vrednuju za to. Li je miza Allahul habise minat tajib. Da Allah napravi granicu između onoga što je čisto i između onoga što je prljavo. Da se ne pomiješaju vjernici i čista srca s onima koji su bolesni. I onda postanu skupine pristrasne i jedva čekaju informaciju koja će biti njima na korist, a drugima na štetu, da kažu, a jes vidio. I onda kaže priča i dalje. Jer i ovako i onako ga mrzim.
onog drugog. Pa šta god da kažeš, da ga zablatiš, ja potvrđujem odmah pečati. Je li s tim Allah zadovoljan? Jer Allah voli takav odnos prema drugima. Ne voli, tako mi Allah. Ako voli, dajte mi burhan, dajte mi dokaz. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Dajte dokaz i burhan čist ako govorite istinu. Nije tako, Allah. Allah voli svima hajr. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem svima volio hajr i uputu. Pa i vjernici kada dove, šta kažu? Gospodar moj put. Koga? Pa narod moj. Zar nije Musa tako dobio za svoje kada su tražili tele? Zar nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio za svoj narod kada su tražili da obije se sablje na ono drvo? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, reču za vas kao što je rekao moj brat Musa, Allahu moj puti, moj narod zaista ne zna. Tražio im je opravdanja. Ne bi li se popravili? Nije ih presjecao. Želio im je da uspiju. A kad želiš nekome da uspije, ti ga stimulišeš. Ti ga voliš. Podržavaš ga. A ne sasjecaš ga. Pa napravio grešku. Pa upozori ga na tu grešku, idemo dalje. Ali da osnova da ljubav ostane među muslimanima. Da se nikako ne smije prekršiti. Što znači da je neznanje, džehel, osnovni razlog da neko upadne u fitnu. Analogno tome, znanje je najveći spas. I znanje je najveći uzrok da neko od nas bude sačuvan od fitneluka. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: u hadisu koji bilježi Imam Ahmed u svom usnedu, da su, priča Ebu Hazim od Amra ibn Šuajba, da su oni njegov brat sjedili u međlisu, u sjelu, došli su u sjelu kod gdje su bili ashabi, sjedili i govorili o Kur'anu. Kaže, pa smo ušli da sjedimo zajedno sa njima. I kaže, poslanik, kad su fakarna nufarri kabinehum, feđeles na huđara. Kaže, mislili smo da ih malo razmaknemo, pa da uđemo skroz unutra, da čujemo sve o čemu se. Kaže, pa smo ipak sjeli sa strane u jednu sobicu. Slušali šta govore ashabi. I zekaru ajetan minel Kur'an, pa bi, kaže, spomenuli ajet iz Kur'ana i onda bi počeli da se raspravljaju oko tog ajeta. I kaže, podigli bi im se glasovi kada bi raspravljali. Jedan mi govorio, taj ajet je objavljen zbog toga, ovaj ajet je objavljen zbog ovoga, to mu je tumačen i tako dalje. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme izašao ljut crvenog lica među njih. I uzeo ušaku pijeska i bacio prema njima. I kaže, polako ljudi. Polako. Nije Allah objavio Kur'an da derogira jedan ajet drugi. Već je objavio Kur'an da jedan ajet podržava drugog. Radite od Kur'ana ono što znate. A ono što ne znate od Kur'ana, vratite se učenjacima. Ja sam hadis ko dan. A čuli smo za poznatu, možda danas, mutevatir predaju, koja se pripisuje Abdullah ibn Mubareku, neki je pripisuju Ahmed ibn Hanbelu, a neki je pripisuju Sufjanu Thauriju, rahimahumullahu jami'an. Da su rekli, kada nastanu fitne, a nama je tema fitna, kada nastanu fitne, pitajte koga? Mudžahide. Tako. Nema vjerodostojnog lanca prenosilaca. Koja je validan, da ova predaja se može pripisati jednom od ove trojice učenjaka. Slabo skroz ili maudua. Skroz se odbacuje. Međutim, danas ljudi pišu
perima i tastaturama ovu predaju kao da je objava od Kur'ana. Kao da je dio jedan kur'anski ajet iz sure Bekare. Kao da je Fatiha. A nije vjerodostojna predaja. Nema ništa od nje. Čak i da je vjerodostojna. Da imamo zlatni lanac prenosilaca sve do Ahmed ibn Hanbela, da je on to rekao. Ahta je rahimahullahu ta'ala. Pogriješio. Ijtihadio ima jednu nagradu. Ijtihadio ima jednu nagradu. Zašto? Zato što ova predaja direktno se kosi sa kuranskim ajetom fas'alu ahle zikri in kuntum la ta'lamun. Pitajte učene ako ne znate. Kaže kada? Uvijek. Uvijek. U svim vremenima. U svemu. U dobama smutni. U dobama mira. U dobu rata. Fas'alu ahle zikri. ولو ردوه الى الرسول والى اولي الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منه. كاجي الله او سنه سينا منافقه في početku ajeta واذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به. I kada se kaže desi kakva situacija, sigurnost, rat, strah, uzbude se munafici, počnu razne priče. A da oni, kaže Allah u ovom ajetu koji sam proučio na početku, da Bogdom su, kaže, to o čemu oni govore, otišli poslaniku i ulemi, jestem bitunu, wa ulil emri minhum, mufesiri su u konsenzusu, da u ovom dijelu ajeta se misli na islamske učenjake. Da su otišli poslaniku i ulemi, da ih pitaju o tome, znali bi odgovor oni koji su se zato kvalifikovali. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Oni koji su kvalifikovani, koji znanje imaju, koji su učili znanje. Jasno ko dan. Stomatolog u stomatološku ordinaciju. Hirurg prema stolu. Čekate pacijent da mu otvoriš i uradiš srce. Da mu operišeš zato što u srcu ima ugrušak. Alim odgovara na islamska pitanja i sve što je vezano za čitavi sunnet. Nemojte upasti u smutnju po ovom pitanju. Imamo fitnu šubhi. Smutnja koja je vezana za šubhu, sumnja. Sumnjaš u nešto. Sumnja može dovesti do nevjerstva. Sumnja može dovesti do toga da čovjek skrene sa pravoga puta ili da skrene sa puta ehli sunneta vol džemaata. Da bude na pravom putu i da zaluta jednu od sekti unutar islama. I to sve može sumnja odvesti. I ne do Allah ono što je najgore, da čovjek posumnja u svoga gospodara, da posumnja u autoritet islama, Kur'ana i sunneta, pa da odluta s pravoga puta. Da nas Allah sačuva. I borite se da čovjek nema kod sebe tu sumnju. I da ako neko ima nešto, neka pita učenje. Ne znam, nazovi. Potrudi se. Nemoj ostaviti šetanu prostora, pa makar 5 minuta, da ako dođe ti pitanje, sumnjaš, nemaš povjerenja u ono što imaš u znanja, nazovi pitaj. Nemoj se stidjeti. Ko pita, ne skita. Ko pita, ne skita. O fauka kulli dhi ilmin alim. Ne nađeš kod nekog odgovor, kaže Allah u suri Yusuf, a iznad svakog znalca ima onaj koji je znaniji. Također imamo fitnu šehevata, strasti. A ne do Allah čovjek oboli, njegovo srce, njegova prsa oboli od strasti. Da ne može da se obuzda. Ibadet, teuba. Čuvaj se, brate, strasti nemaju granica. Strast obara čovjeka sa nogu kolje njegovu vjeru. Strast je mnoge odvela u zabludu,
pa ne zna sad gdje mu je glava, gdje su mu noge. Strast je čudna pojava. Ako čovjek dopusti da ga strast uzme, njegovo srce da ovlada njime, teško kasnije se čupa od toga. A kad neko od nas primijeti da ima strast prema onome što Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, dova. Dova, brate moj, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, često je znao učiti dovu. Allahumma ihdini lima ihtulifa fihi min al-haq bi idhnik. Allahu moj, uputi me. Uputi me u onome o čemu se ljudi raspravljaju, čemu ima dileme, uputi me, ja Rabbi, prema istini. Innaka tahdi man tashaw ila sirati mustaqim. Ti upućuješ koga ti hoćeš prema pravom putu. Dova je spas. I da svako od nas iskreno zanijeti da se kloni te strasti koja ga je obuzela. I sve što ranije djeluješ, sve što je manja bolest, sve je bolje, sve je preventiva jača. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da je ovo bio jedan dio, jedan kratki nasihat kako se sačuvati od fitne, kako na nju pozitivno djelovati, kako ne upasti u iskušenje, u fitnu, u smutnju. Molim Allah da uputi nas i sve muslimane na pravi put. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Rekao ovo i molim Allah da oprosti meni vama.